U jednom danu započete dve velike investicije u našoj opštini. Vlade Divac položio kamen temeljac za stambenu zgradu za izbjegla i raseljena lica. Počeli pripremni radovi za izgradnju mosta na Limu. Stranka demokratske akcije protiv izgradnje hidrocentrala na Limu. Svečanom akademijom i premijerama obeležava se 30 godina pozorišnog amaterizma u Domu kulture. U sredu oblačno sa kišom i hladnije. Ovo je emisija Vesti televizije Forum. Ja sam Milan Tešević. Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa UNHCR-om, Komisarijatom za izbjeglice Srbije i opštinom Prijepolje, u naselje Ravne gradi stambenu zgradu za raseljena i izbjegla lica. Vrednost objekta je 200.000 evra. Kamen temeljac položili su Vlade Divac, legenda naše i svetske košarke, i Dragoljub Zindović, predsjednik opštine. Zgrada će imati 13 stanova, 11 za izbjegla i raseljena lica koja su privremeno smeštana u Užicu i 2 za dve socijalno ugrožene porodice iz naše opštine. Kada je moj grad stao uz taj projekat, mnogo mi znači ne samo ljudima koji su u opštini, nego svim građanima Prijepolja bih se zahvalio i čestitam što su pokazali solidarnost i prepoznali prave vrednosti ovog društva. Mi smo do zadnjih godinu i pol dana 202 kuće, odnosno 202 familije već smestili. Ovde sa Jabuke imamo ne znam tačno koliko porodica. 11 koji će se smestiti u ovaj objekat. I želja nam je da u narednih godinu, dve, ako možemo sa svim drugim strukturama društva, da pomognemo svima koji su u izbjegličnim kampovima, ne samo ovde u Prijepolju, nego po širom Srbije. Vlasnik cijelog objekata biće opština, odnosno Centar za socijalni rad. Opština učestvuje dodelom lokacije, infrastrukturnim opremanjem, dovođenjem vode, kanalizacije, elektromreže, partnera uređenja zemljišta, što je procijenjena vrednost otprilike negde oko 6 do 7 miliona dinara. Svečanost, jer svečanost je uvek kada se rešava egzistencijalno pitanje socijalno ugroženih lica, počela je na sastanku kod predsednika opštine. Rok za završetak zgrade je septembar, izvođač radova je građevinsko preduzeće Kej iz Valjeva. Počeli su i pripremni radovi za izgradnju mosta na Limu. Ova za žitelje naše opštine izuzetno značajna investicija treba da se završi u roku od 350 dana. Vrednost ove investicije je preko 100 miliona dinara. Iz sredstava nacionalnog investicionog plana za Prijepoljski most je opredeljeno 100 miliona, a iz opštinskog budžeta 10 miliona dinara. Rok izgradnje preciziran je ugovorom koji je ministarka za nacionalni investicioni plan Verica Kalanović potpisala sa izvođačem radova, preduzećem Putevi Užice. Za mene tu su dve mašine koje trenutno rade sa obe strane na lokaciji obalnih stubova, znači obalnog stuba broj 1 i obalnog stuba broj 4 koji će biti na levoj obali Lima. Današnji početak znači da će radovi biti nastavljeni u kontinuitetu bez prekida zbog same tehnologije izvođenja. Projektovana dužina mosta, znači da kažemo ta sistemska dužina je 30 metara, znači ukupna dužina je 101 metar, ta statička dužina, a on će sam iznositi oko 110 metara, znači sa tim zajedno sa obalnim krilima. Širina mosta će biti oko 13,5 metara, znači on će biti drumsko-pešački most, imaće pešačke staze sa obe strane, bit će, da kažemo, atraktivan zbog toga što je dvostrukog sandučastog preseka, težak je relativno za izvođenje, ali mislim da odgovara jednom gradskom mostu. Izvođač radova je siguran da će rokovi izgradnje biti ispoštovani. Nama rok neće predstavljati problem, pogotovo iz tog aspekta što se radi o centralnom gradskom jezgru, da ne bi narušavali, znači, postojeći saobraćaj. Kao što vidite, mi smo opet pokušali da ovdje tu taksi stanicu sačuvamo koliko je to mogućnost. Znači, uzeli smo pola parkinga koji će nam biti potreban za nesmetano funkcionisanje i nadam se će tako ostati do kraja, znači do završetka radova. Početak radova propratio je i jedan broj naših sugrađana. Mostovi spajaju ljude. Pa i ovaj, nadamo se da će tako. Ali lokacija mosta je možda trebala malo da ide više uzvodno. Ali ima da se ne krnji ugled ove lijepe parcele pored Doma kulture. Mislim da je ukradeno malo ovdje, jer je ovdje svaki kvadrat dragocen. Stranka demokratske akcije održala konferenciju za novinare.
Nedovoljna informisanost građana Brodareva o aktuelnim dešavanjima po pitanju izgradnje hidrocentrala na Limu i upisa Bošnjaka u poseban birački spisak bilo je jedna od tema na konferenciji za novinare Stranke demokratske akcije. Svečanom akademijom, pozorišnim premijerama i retrospektivnom izložbom, Dom kulture obeležava 30 godina pozorišnog amaterizma. Uz zahvalnost svim pregocima koji su svojim radom i stvaralaštom doprinali nastanku i razvoju pozorišta u Prijepolju, posebno glumcima amaterima, direktor ustanove koja slavi ovaj značajan jubilej ukazao je i na poteškoće koje prate pozorišni i uopšte rad u kulturi. Mogu da vam kažem da Dom kulture čini velike napore da oživi pozorišni život u našem gradu. Međutim, svjesni smo činjenice da se u opštoj krizi i oskudici ljudi najprije odriču kulturnih potreba. Tako je uvek bilo u istoriji svih naroda. Što je stepen ekonomske razvijenosti veći, to je stepen kulturnih potreba i kulturnih dostignuća veći i obratno. Svjesni smo i činjenice da je pozorište skupa igračka, ali su isto vreme s pravom pitamo da li ljudska duša ima cenu ili koliko košta lečenje nekog zavisnika od raznih bolesti zavisnosti. Mi ćemo i dalje nastaviti s premijerama i putovanjima po zemlji Srbiji šireći magiju pozorišne igre, a time i dokazujući da je Prijepolje grad koji ima dušu i ima svoju budućnost. Prijepoljski pozorišni amateri su u protekle tri decenije uspešno reprezentovali svoj grad. Po njihovim predstavama i nastupima za Prijepolje su u Srbiji i šire u regionu. Na tri decenije stvaralaštva, 27 predstava za odrasle i 24 predstave za decu, podsjetili su mladi glumci. U maniru pozorišta, bez ozvučenja, njihova priča, nažalost, nije dospela do mnogih posetilaca u punoj sali doma. Među dobitnicima plakete za poseban doprinos razvoju pozorišta su Branko Zejak, prvi direktor doma, Dragan Kijanović, urednik i organizator pozorišnog amaterizma i Mehmed Meša Šendelj, glumac sa najviše odigranih predstava u domu. Za doprinos u radu i ostvarene glumačke uloge i uspešnu saradnju dodeljene su 21 diploma i 7 zahvalnica pojedincima i ustanovama. Svečana akademija bila je uspešan debi za nedavno osnovan hor Doma kulture pod dirigentskom palicom Iskrice Radonjić. Kako i priliči svečanosti u slavu pozorišta, premijerno je izvedena dečja predstava Carev zatočenik u režiji Zorana Grujića. Dečji pozorišni ansambl je ispunio očekivanja brojne publike i nagovestio nove talente na pozorišnoj sceni Doma kulture. Grujić je reditelj i predstave za odrasle, Čovek, zver i vrlina po tekstu Luigi Pirandela. Premijera je u sredu. Velika ekološka akcija započeta u subotu nastavljena je ispred zgrade opštine. Nakon sređivanja obala Lima i prostora od Šarampovskog mosta do zgrade elektrodistribucije, volonterski omladinski servis opštine Prijepolje i javno komunalno preduzeće Lim zasadili su 50 ukrasnih sadnica ispred zgrade opštine. Kao podrška ovoj akcije je i opština Prijepolje. Ovo je nastavak ekološke akcije Mladih iz Amerike u saradnji sa kancelarijom. Naravno i opština Prijepolje je dala potpunu podršku. I dalje ćemo nastaviti ovakve akcije da podržavamo mi u lokalnoj samoupravi. Učenici iz Amerike koji se nalaze u povratnoj poseti učenicima koji su učestvovali u SILP programu građanskih inicijativa i World Learninga svesrdno su podržali akciju i ubadanjem zelenih zastavica istakli značaj ekologije i očuvanja životne sredine. Ovakva akcija zasigurno je korak ka buđanju ekološke svesti ljudi da se više brinu za svoj grad, a mladi su učešćem u akciji dali podstrek da u buduće bude i više onih koji će im se pridružiti. Bilo bi to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i prijatno.